Pored ekonomskog osnaživanja žena, Fondacija Dajana Paunović bavi se promovisanjem mjera populacione politike, pomažu samohrane majke i višečlane porodice, a posebno su ponosni na nagradu koju drugu godinu dodjeljuju majkama sa troje i više djece. U pitanju je Zlatni orden Svete majke Anastasije. Brojne aktivnosti žele da sprovode i na području Doboja. Zato je sa gradskom upravom Doboj potpisan memorandum o saradnji. Vjeruju da će saradnja biti plodotvorna i da će zajednički realizovati brojne projekte, koje prije svega imaju za cilj pomoć djeci i mladima, samohranim majkama, višečlanim porodicama, onima koji su stvari najugroženiji, koji su u stanju socijalne potrebe. Zaista nema mesta u Srbiji i na Kosovu i Metohiji koje mi nismo obišli, ali prosto želimo da obiđemo i region, da potpišemo memorandume o saradnji, tako da ono na što smo najviše stavili fokus, jesmo govorili o populacionim merama, naravno, razmenili mišljenja, razmenili smo naravno i iskustva, šta se u Srbiji radi, šta se radi u Republici Srpskoj, u Doboj, Beograd, kako god. Tako da najviše pažnje smo posvetili priči ordenu Svete majke Anastasije, koje postoji priznanje od nacionalnog značaja, to je ono što jeste bio cilj naš od samog početka, tako da ja verujem da ćemo uključiti od iduće godine i region. A krenuli smo od Doboja, tako da nadam se da će se priključiti i ostali gradovi. Doboj je prva lokalna zajednica u Srpskoj sa kojom je Fondacija Dajana Paunović potpisala memorandum o saradnji. Mene raduje da je grad Doboj prvi potpisao memorandum sa Fondacijom Dajane Paunović, da ćemo iz toga svakako i kroz njihovo iskustvo koje oni svakako u Matici Srbiji imaju, zajednički doći do određenih stvari koje će se biti inako i vidni i opipljivi, svakako da i orden koji se dodjeljuje već dvije godine u Beogradu. Dogovorili smo da se dodjeljuje u Republici Srpskoj. Ono što sam siguran da i ostale aktivnosti i one potrebe koje Matica Srbija i sigurno mjere koje su donijeli mogu koristiti da lakše, da kažem, prevazilazimo određene potrebe mladih ljudi, samohranih majki, višečlanih porodica i ono što je dobro svakako da koristimo i ovdje u gradu Doboju, ono što je dobro u gradu Doboju da možemo prezentovati i u Matici, tako da svaki, da kažem, memorandum, svaka saradnja može samo biti na korist i dobrobit svih. Zajedno možemo mnogo više, a vjerujem da ćemo to i pokazati kroz projekte koje ćemo realizovati u narednom periodu u Doboju Srbije ili na Kosovu i Metohiji, poručeno je nakon potpisivanja memoranduma.